koja vodi 6-5. Imali smo problema sa prenosom slike od Herceg Novog do Premuš. Ide opet prema Ivoviću. Naravno, sva pažnja koncentrisana je u odbrani Olimpijakosa protiv Ivovića. A Premuš osvaja loptu, izborio se za... Višeslava Sarića. 5-5, drugi put na utakmici. Ponovo strilac Višeslav Sarić. Jedini čovjek na ovoj utakmici koji je do sada postigao dva gola. 3 minuta. Ivović. Gol! 6-5 od Jadra, samo 3. Drugi pogodak Aleksandra Ivovića, Jadran je preokrenuo, 6-5. Fantastičan udarac Aleksandra Ivovića. Puta igrač više, 3 puta postignut gol, gostiju. Vranješ, Santa. Ponovo Vranješ. Stiže lopta do Hristosa Frodakisa. Ovo je Teodoropulosa, brojem 6. Hristosa Frodakisa, brojem 7. Gotovo u posljednjim sekundama prednosti. Izboru najboljeg sportice Crne Gore. Sada, međutim, odlična reakcija, ovdje blok jednog igrača, zatim Šizas. Hristos Afrodakis, pratu Jorgosu i Vojsko gostiju, 7. 4 minuta, 16 sekundi do kraja treće četvrtine. Jorgos Afrodakis. Afrodakis. Hadži Teodoru. Odlični Šepanović, međutim, nije mogao da zaustavi ovaj udarac Šizasa. 2,5 minuta do kraja treće četvrtine. Olimpijakos vodi 8-6. Drugi gol Šizasa. Sjajna intervencija Šepanovića. Šteta što sada nije imao i malo sreće kada se odbilo lopte od... Vrlo sada opasno, vrlo opasno, međutim brani Čepanović, ali Šiza. Treći gol, Anastasija. Ponovo odbrana Čepanović, ali potom, po ko zna koji put, stiže lopta do vaterpolista A Evrolige. Aleksandar Radović. Sekulić. Mora da izađe igrač Jadranović. Pejaković, Sekulić ponovo, Aleksandar Radović, dosta prostora za udarac i pogodak Aleksandra Radovića, prvi gol, prvi njegov gol na utakmici, 10 minuta, 7-9. Brani Šepanović, omogućio je sa igračima da... Odbrana Šćepanovića, sigurno to može da raduje. Sljedeća konkurencija za četvrtini, vodi Olimpijakos 9-7. Hadži Teodoru, Hristos Afrodakis, ponovo Hadži Teodoru, još 10 sekundi za ovaj napad. Ističe vrijeme za igrača više, brani Šćepanović, ali ponovo napad gostiju. Međutim, nije mogao da uhvati ovu loptu Nikitasa Kohilasa. Ipak je to Hristos Afrodakis, pardon, učinom se da je dvojka, broj 7. Dobro je 12, Prvica, Ivović. Krem, Ivović. Đule u mreži Olimpijakosa, u mreži Delijanisa, treći gol Aleksandra Ivovića.
8 prema 10. Sudija traži loptu. Sada da pokaže. Evo situacija kada je Šizac šutirao. Lopta se potom Olimpija Kosa 8 prema 10. Ovo su naravno navijači tima iz Atine. Neuobičajeno Šizac u našem timu. 3 gola Aleksandra Ivanovića.